Šahovski klub Magnus iz Brčkog povodom Dana nezavisnosti organizirao je šahovski turnir. Mi smo danas u povodu Dana nezavisnosti organizovali dva turnira, znači jedan turnir za djecu od 5 do 15 godina koji su polaznici škole šaha Magnus i u suradnji sa Brčanskim klubom Brčko i drugi turnir za starije kategorije koji će krenuti u 5 sati. Nama je drago, pogotovo za ove mlađe kadrove, da su se odazvali, iako je danas radni dan na ovaj turnir, on je u toku i očekujemo kraj. Učesnika ima 12, od registrovanih 25 djece, ostali su bili spriječeni zbog obaveza u školama. Pa naš je cilj da polako uvodimo djecu u onaj šah, da uzimaju takmičarski dio, da propozicije poznaju igre i da se uključuju u prvenstva. Mi ćemo ovu kategoriju u augustu voditi na kadetsko prvenstvo Bosne i Hercegovine i u planu smo organizovati kadetsko prvenstvo regije u Brčkom. Ovaj puta smo za nagrade predvidjeli literaturu koja je najpotrebnija djeci radi razvijanja igre šaha i naravno nagrade ćemo podijeliti svim učesnicima da ne bi se osjećali ugroženi na neki način gubitnici. Tako je. Učesnika je 25, to su šajsti lokalnog karaktera iz Brčkog nagrade, smo predvidjeli skromne, znači diplome i pehare i jedan vid druženja.